Ovdje smo primili prve izbjeglice u decembru mjesecu prošle godine. Zaki je jedan od prvih koji je sa svojom familijom došao u Pirot. Ovdje smo uspostavili jako dobru saradnju sa Crvenim krstom u početku pre svega, zatim sa svim ostalim organizacijama. Tako da smo relativno bezbolno prešli, obzirom na naše veliko iskustvo u radu sa migrantima, da im omogućimo da se u kompletnoj njihovoj teškoj situaciji bolje snađu, bolje osjećaju i u svakom slučaju mislim da je Pirot jedna, pa evo reći ću slobodno, jedna zlatna sredina gdje smo naročito od ljudi ovdje osjetili i odličan prijem i dobru saradnju, bez obzira da li se tu radi o Domu zdravlja, Crvenom krstu, osnovnim školama, srednjim školama. Apsolutno znate da je u nekim centrima bilo izvjesnih problema u prihvatanju migranata i njihovih porodica. Ovdje u Pirotu, znači, nismo zabeležili niti jedan jedini slučaj bilo kakvog nagoveštaja, nekog sukoba ili nečeg sličnog.